Samo nekoliko dana nakon što je Evropski savjet jednoglasno doneo plan za ekonomski oporavak u iznosu od 750 milijardi evra, čiji će veliki deo biti u korist Italije, bivši TV novinar, bivši član pokreta Pet zvezdica i sadašnji senator Gianluigi Paragone, nakon konsultacije u Londonu sa tvorcem Brexita Nigelom Faragom i formalno je najavio formiranje svoje stranke koje će se baviti pitanjem izlaska Italije iz Evropske i monetarne unije. Ital Exit je rođen u Italiji, jer ne postoji ni jedna stranka koja otvoreno kaže da ova zemlja mora napustiti Evropsku uniju. Svima onima koji razmišljaju o promjeni, popravljanju i usavršavanju Evrope želim dobro, ali mislim da se ne može popraviti. Davanje političke ponude ove vrste način je na koji se Italijanima omogućava da se izraze o nečemu za šta nikada nisu imali priliku. Euroskepticizam posljednjih godina postao je popularan među brojnim Evropljanima, pa tako i među Italijanima. Ipak emocije su pomešane, pa se tako mogu čuti podeljena mišljenja. Mislim da će biti bolje ako napustimo Evropsku uniju. Mi tražimo novac od Evrope dok imamo najlepšu zemlju na svetu, 2000 godine istorije. Verujem da napredujemo u Evropsku uniju. Umjesto da napadnu, voleo bih da političke snage više sarađuju sa trenutnom vladom. Mislim da će Italija, ako napusti Evropsku uniju, vidjeti ekonomski oporavak. Sada smo na nižem nivou. Ne vidim budućnost u Evropi. Da bi Evropska unija mogla da se raspadne zbog koronavirusa, smatra 71% Italijana, pokazalo je istraživanje organizacije Piepoli sprovedeno za Rai 9. i 10. aprila. Istovremeno, prema anketi italijanske agencije Dire, u proteklom periodu došlo je do pada poverenja Italijana u evropske institucije i sada više od 40% ispitanika smatra da Italija treba da istupi iz Unije, dok je takav stav pred dve godine imalo 26%. Anketa je pokazala da bi 12% učesnika promijenilo mišljenje samo ako Evropska unija učini nešto konkretno u vezi sa krizom uzrokovanom virusom korona. Milena Prodanović, Slobodna televizija.